Povod za današnju pres konferenciju je... Nas ova čast i ova spremnost da nam se i finansijski pomogne obavezuje još više da u vremenu koje je pred nama dalje podižemo našu sportsku porodicu na još viši nivo, da u narednim godinama, makar u 10 sportova, budemo apsolutni lideri u Republici Srbiji, a u nekim u kojima imamo evropske vrednosti, budemo i evropski lideri. Ja verujem da će primjer kompanije Seći Energija slediti još neke druge kompanije i da ćemo sportskom društvu u buduće stvarati sve bolje i bolje uslove za rad. Vi ste videli da smo slične aktivnosti uradili u odnosu na fudbalski klub Crvena zvezda, u odnosu na mogućnost izgradnje fudbalskog stadiona Crvena zvezda. I ova godina treba u sportskom društvu i našim klubovima da predstavlja temeljni zaokret u smislu stvaranja najpovoljnijih uslova za funkcionisanje celog sportskog društva i njenih lidera koji su poznati ne samo u Evropi, nego u celom svetu. Signori, cari giornalisti, professor Skudrić, io devo ringraziare il professor Skudrić. Poštovani gospodo, novinari, profesore Škundriću, moram da pre svega zahvalim profesoru Škundriću per l'opportunità che ci ha dato, zbog mogućnosti koje nam je pružio, di testimoniare il nostro grande interesse, da posvedoči našu veliku zainteresovanost per uno dei quelli che consideriamo tra i valori tradizionali della Serbia, za ono što mi smatramo tradicionalnim vrednostima Srbije. In Italia, a Bologna, la Stella Rossa è conosciuta come una delle più grandi squadre. Znači, u Italiji, u Bologni, Crvenu zvezdu prepoznaju kao jedan od najvećih klubova. Che fa parte della aristocrazia delle vecchie società. Da, e oni su deo stvari aristocratia o stara europea aristocratia. E quindi noi abbiamo accolto volentieri l'invito del professore. E mi smo sa velikim zadovoljstvom prihvatili poziv profesora Škundrića per appunto testimoniare il nostro interesse per i valori tradizionali del territorio della Serbia, a cui smo pokazali da smo veoma zainteresovani za tradicionalne vrednosti Srbije in cui stiamo operando, u cui sami radimo. Il professore ha accennato rapidamente al quello che stiamo facendo. Professore, ukratko rekao ono čime se mi bavimo. C'è un grande progetto tra l'Italia, la Serbia e l'Europa. Znači, to je jedan veliki projekat između Italije, Srbije i Evrope. Che coinvolge anche la Repubblica Srpska. E tu je uključena i Repubblica Srpska. Per la produzione dell'energia rinnovabile. Za proizvodnju energije iz obnovljivih izvora. In cui noi siamo onorati di essere partner strategici insieme alla elettroprivreda della Serbia. E mi smo počestovani što smo strateški partneri sa elettroprivredom Srbije. Thank you.